Basa Eichhardta, koji je glavni kandidat, špicen kandidat Europske zelene stranke. Ono što pretpostavljam da već znate, da je Možemo ušao u Europske zelene, izglasanje na kongresu Europske zelene stranke u Lyonu u veljači. I ono što mi je isto tako posebno drago, da smo tada dobili zapravo jednoglasnu podršku od svih članica iz cijele Europe. I Basko je glavni kandidat Europske zelene stranke na ovim predstojećim izborima. Će evo, biti s nama i došao u Hrvatsku da nam da podršku, i na ovoj konferenciji za medije uz mene će govoriti naravno i koordinatorica Sandra Benčić, ali isto tako i naši budući europarlamentarci i europarlamentarke, to su prije svega Gordan Bosanac i Jelena Miloš. Tako da evo, dajem riječ onda Basu. And I have to say that we are, as European Greens, are very happy to have Možemo now also as part of the Green family. And now, of course, certainly coming towards the campaign, European elections on the 9th of June, and these will be very important elections. Basically, we will decide on the 9th of June on the future of Europe. Will we go for a strong and united Europe that works together on social and green issues? Or do we go for a divided Europe, a fragmented Europe, a weak Europe, which is only in the interest of dictators like Putin? And I'm very happy that we here as European Greens and Možemo are standing together, also fighting for a green and social strong Europe. And I have to say that also, if you are looking at some of the developments in national governments, we are very worried. And let me be very clear, we as European Greens and together with Možemo, we will make very clear, we will never work together with the far right. This is also what Ursula von der Leyen has said. But then she's usually referring to the very far right group ID. But at the same time, what we see now in Croatia is that HDZ and Plenković, Prime Minister Plenković, is working together with the far right. And really, the far right. And this is a big problem, because the far right only wants to weaken Europe. It wants a divided Europe. It wants a Europe that will not stand against Putin, that will not stand united to make sure that there is a humanitarian solution in the Middle East and in Gaza. And it will not stand when the American elections are coming back to Trump as a president. These times, so much demand for a strong Europe that we are very worried about, that we see that Mr. Plenković is working together with the far right, and with that, weakening really the future of Europe. And that really is also seen in Brussels, and people are worried about that. I know that Madame von der Leyen was, of course, here in Croatia before. She did not say much about it because she couldn't, of course. But she made very clear back home in Brussels that she will not work together with the far right either, and that's also where we are going to hold her accountable to very much. Mislimo da nema dizanja kočnice oko zelene tranzicije, i tu smo stavili neke naglaske na teme kao što su željeznice. Kolegica Miloš i ja putovanjem željeznicom po Hrvatskoj želimo naglasiti koliko je važno oživiti i ojačati željeznički promet u Hrvatskoj, i naravno puno pravednije politike prema poljoprivrednicima, koji više ne smiju biti birokrati, moraju se baviti poljoprivredom i moraju biti adekvatno financirani. Druga velika bitka je bitka za socijalnu Europu. Ono što se desilo, da je zeleni plan zaboravio da ne smije zelena tranzicija ići na trošak najsiromašnijih. I hoćemo vidjeti Europu koja će nastaviti sa socijalnim ulaganjima. Europu koja ne ide u smjeru politika štednje, kao što je bilo najavljeno na kraju zadnjeg mandata Europskog parlamenta, nego da se ide sa investicijama u socijalnu Europu. Jedan od takvih primjera je isto tako pitanje stanovanja. To više nije samo pitanje pojedinih europskih gradova. Danas pitanje dostupnosti stanovanja gori diljem Europe, i to je napokon sazrilo vrijeme da se i čitava Europska unija počne baviti temom stanovanja. I treća velika bitka, o kojoj je i naš špicen kandidat Bas govorio, je bitka da očuvamo solidarnu, ja bih rekao i antifašističku Europu, zbog ovih nasrtaja radikalne desnice, koja je malo promijenila retoriku. Prije 5 godina pričali su o Brexitu, kako treba izići iz Europske unije, kako žele ući u parlament da bi sve u stvari razgradili, da bi rasturili Europu. Sada se taj diskurs više
ne pojavljuje, govori se sada o suverenizmu, ali u stvari pod krinkom tog suverenizma žele udariti na neke temeljne vrijednosti Europske unije, što su za nas sigurno vladavina prava i poštivanje ljudskih prava. Evo, te tri borbe ćemo voditi zajedno sa svim našim kolegama zelenima od sjevera, juga, istoka i zapada Europe i vjerujem da ćemo imati jaku i odličnu i borbenu grupu u Europskom parlamentu.